Firma Flow Tools treću godinu za redom predstavlja svoj prodajni asortiman. Ove godine prvi put na sajmu predstavili su dizalicu za teretni program Stertil Koni sa pomičnim stubovima. Konfiguracija takve dizalice se sastoji od sistema sa 4 stuba i nadogradiva je po potrebi. Stertil Koni dizalice se napajaju na baterije i potpuno su wireless umrežene. Prava zanimljivost na njihovom štandu je kompletna ponuda opreme za autoklime. Od mašina ove godine promovišu nove mašine za vozila sa gasom R1234YF. Reč je o Master Cool mašini koja je prva wireless mašina na tržištu koja je 24 sata u vezi sa tehničkom podrškom. Autodiagnostika je poseban segment aparata i tu su pokazali uređaj švedske firme Autocom za putnička i teretna vozila. Aparati za reglažu trapa 3D najnovije tehnologije su takođe deo ovog zanimljivog štanda i u ponudi su verzije za rad na kanalu ili dizalici, kao i mobilna verzija koja se može koristiti na svim tipovima dizalica.